Stavovi Milorada Dodika su antidejtonski, ilegalni, neustavni i opasni, poručio Matthew Palmer, izrazio zabrinutost za krize u Bosni i Hercegovini. Smrtonosni koronavirus se širi van Kine. Od posljedica u Italiji preminule 2, u Iranu 5 osoba. Mještani Goražda protestovali protiv namjere aktuelnih vlasti da na području planine Gušta formiraju poligon za uništavanje eksplozivnih sredstava. Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli u treći dnevnik. Stav koji su izrazili Milorad Dodik i Narodna skupština Republike Srpske o izlasku iz Bosne i Hercegovine nije samo antidejtonski, ilegalan i neustavan, nego je izuzetno opasan, rekao je za Glas Amerike specijalni predstavnik Sjedinjenih Država za Zapadni Balkan Matthew Palmer. Da li se radi o stvarnim prijetnjama kada Dodik kaže da će kriza nestati kada nestane Bosna i Hercegovina, bilo je jedno od pitanja postavljenih Palmeru. Mislim da postoje prijetnje koje vrlo ozbiljno shvatamo. Svakako, to je prijetnja blokadom institucija na državnom nivou, prijetnja sprječavanjem funkcionalnosti bosansko-hercegovačkih institucija i onemogućavanje ovim institucijama da posluže svojoj svrsi i ispune obećanje građanima Bosne i Hercegovine da će njihova vlada služiti njihovim interesima. To je prijetnja koju trebamo shvatiti veoma ozbiljno. Gospodin Dodik se i ranije ponašao na način koji je nedosljedan i ne spojiv sa Dejtonskim sporazumom i on je zbog toga bio predmet američkih sankcija. Svako ko se pridruži antidejtonskim stavovima, rizikuje da se pokrene takav odgovor Sjedinjenih Država. A kakav bi to odgovor mogao biti? On je već pod sankcijama i radi takve stvari, kao što ste rekli, iz godine u godinu. Prošli put kada smo razgovarali, rekli ste da se nadate da on neće zadržati takvu tvrdokornu retoriku, ali on je to učinio. Šta bi međunarodna zajednica, State Department ili vi trebalo učiniti umjesto da se samo nadate i čekate njegov naredni potez ili da ne postane još radikalniji? Svi moramo biti jasni. Međunarodna zajednica kolektivno mora jasno staviti do znanja da je to neprihvatljivo i da neće biti dopušteno da to opstane. Tako da bih pomislio da svi u Banja Luci, u Republici Srpskoj, koji se svrstaju u stav koji je zauzeo gospodin Dodik, moraju razumjeti rizike koje to nosi i štetu koju nanose budućoj evropskoj perspektivi Bosne i Hercegovine. Mislim da smo to vidjeli sa stavom gospodina Dodika u odnosu na Visoko sudsko i tužilačko vijeće i Ustavni sud, stvarajući krizu tamo gdje ne treba da je bude. Stav koji su izrazili gospodin Dodik i Narodna skupština Republike Srpske o takozvanom izlasku Republike Srpske iz Bosne i Hercegovine nije samo antidejtonski, ilegalan i neustavan, nego je izuzetno opasan. Dok Milorad Dodik poručuje da će Republika Srpska nastaviti borbu za prava bez obzira šta međunarodna zajednica misli, varnice između vlasti i opozicije u ovom BH entitetu ne prestaju. Iz PDP-a poručuju da su SNSD i Dodik ponizili Narodnu skupštinu i poručuju da je legitimno da sudije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine iz RS-a bira entitetski parlament. U iščekivanju novog sastanka i eventualnog dogovora izgleda da su se stavovi u vezi sa zaključcima entitetskog parlamenta između vlasti i opozicije u hodu promijenili, ali i poljuljali. U prvoj verziji zakona, koji je u prošli ponedjeljak okvirno usaglašen, bilo je predviđeno da domaće sudije u Ustavnom sudu BiH, koji bi trebalo da zamijene strance, biraju parlamente entiteta. No predlog zakona o zamjeni stranih sudija pretrpio je određene izmjene. Lider SNSD-a pojasnio je da bi tim predlogom domaće sudije bile birane tako što ih imenuje predsjedništvo BiH i to dvojicu iz Federacije BiH, a jednog iz Republike Srpske, a to imenovanje treba da potvrdi Dom naroda parlamenta BiH. Iz PDP-a poručuju da za njih takav prijedlog nije prihvatljiv. Ja mislim da je to ponižavanje. Mi mislimo ponižavanje Narodne skupštine Republike Srpske, ponižavanje i pozicije predsjednika Republike Srpske. Jer u ovih 20 i nešto godina svaki put je predsjednik Republike Srpske dostavljao spisak potencijalnih sudija Ustavnog suda, a Narodna skupština je birala sudije Ustavnog suda iz Republike Srpske. Tako treba uraditi i ovaj put, kaže naša primjedba, bilo rok. Moramo znati kada će to biti urađeno ili neće nikad biti urađeno. Borenović smatra da je legitimno da sudije Ustavnog suda BiH budu izabrane u entitetskom parlamentu. S druge strane, Dodik je pozvao sve partije da dostave svoje amandmane. Mi smatramo da je veoma teško doći do promjene Ustava i da ovu ustavnu materiju ne treba da se dira. Vidim već u javnosti u Republici Srpskoj da se pokušava nametnuti priča o tom kao navodno nekoj prenosu nadležnosti. Apsolutno nije tačno, odbacujemo bilo kakvu mogućnost. Taj prijedlog omogućava da Republika Srpska
ima svoj odlučujući glas u pogledu imenovanja, prije svega u predsjedništvu. Iz SNSD-a pozivaju na jedinstvo da bi ostvarili izbor domaćih umjesto stranih sudija. U narednim danima očekuje se ponovni sastanak predstavnika parlamentarnih stranaka iz ovog entiteta. HNS traži da SDA prihvati odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o legitimnom predstavljanju i zastupanju kako je to utkano u temeljima Vašingtonskog i Dejtonskog sporazuma te podrži izmjene izbornog zakona BiH. Politički predstavnici bošnjačkog naroda moraju razgovarati o budućnosti Bosne i Hercegovine sa političkim predstavnicima Srba i Hrvata kako bi uz dogovor rješavali glavne probleme, navodi se u saopćenju HNS-a. Na službenoj stranici grada Zenica objavljeno je da je gradska uprava, prihvatajući amandmane vijećnika SBB-a, osigurala uslove za finansijsku deblokadu grada. Amandmani uz ostalo predviđaju pomoć Zenica Transu, o kojem do sad nije bilo saglasnosti između gradonačelnika i većine u gradskom vijeću. Vijećnici SDA i ASDA, koji sa SBB-om čine većinu u gradskom vijeću, nemaju informaciju da je ovakav dogovor postignut. Međutim, činjenica je da sa glasovima SBB-ovih vijećnika prijedlog budžeta može biti usvojen. Predsjedavajuća Dijana Bešić potvrdila je da će zakazati sjednicu nakon što prijedlog budžeta bude dostavljen vijeću. U saobraćajnoj nesreći koja se večeras dogodila na magistralnom putu M17 u mostarskom naselju Rodoč poginula je 58-godišnja žena inicijala DM. Prema prvim informacijama radi se o pješakinju koji je udario automobil, a više detalja bit će poznato nakon uviđaja. Kantonalni sud u Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor Sejadu Tahiroviću osumnjičenom da je ubio Almira Škrijelja u studentskom domu u Neđarićima u Sarajevu. Na saslušanju se Tahirović branio šutnjom, potvrdio je njegov advokat Izet Baždarević i dodao da je za ovo krivično djelo zapriječena kazna zatvora u trajanju od najmanje 5 godina. Od posljedica koronavirusa u Italiji je preminula još jedna osoba. Druga je to žrtva smrtonosnog virusa u ovoj zemlji. U Iranu je od posljedica koronavirusa preminulo 5 osoba. Nekoliko gradova na sjeveru Italije praktično je blokirano nakon što su u toj zemlji preminule 2 osobe od koronavirusa. Broj zaraženih povećan je na skoro 40. Vlasti su u gradovima u oblastima Lombardija i Veneto zatvorile škole, preduzeća i restorane. Otkazani su sportski i vjerski događaji i skupovi. Nemojte paničariti, borimo se s virusom gripe koji ima nizak stepen smrtnosti i može biti opasan za starije pacijente. Zaraza se širi i u Iranu. Do sada je u toj zemlji potvrđeno 28 zaraženih koronavirusom. Nažalost, jedna osoba od 10 novih potvrđenih slučajeva od jučer je preminula. U našoj zemlji do sada preminulo 5 osoba od koronavirusa. U Južnoj Koreji, zemlji gdje je najviše oboljelih poslije Kine, prijavljeno je 100 novih pacijenata. U toj zemlji su ukupno zaražene 433 osobe. Dok se epidemija širi u drugim zemljama, Kina je izvijestila o oštrom padu broja novih smrti i novih oboljelih od koronavirusa. U posljednja 24 sata potvrđeno je 397 novih slučajeva, dok je 109 osoba preminulo. Također, 2393 pacijenta su otpuštena iz bolnice. Iz Svjetske zdravstvene organizacije upozoravaju da postaje sve teže zauzdati međunarodno širenje koronavirusa te izražavaju zabrinutost zbog slučajeva koronavirusa koji nisu direktno povezani sa Kinom ili drugim potvrđenim slučajevima. Hiljade građana protestovalo je protiv rasizma i mržnje prema strancima u njemačkom gradu Hanau, gdje je u srijedu 43-godišnji Njemac ksenofobnih i rasističkih stavova ubio 9 osoba te svoju majku i sebe. Demonstranti, kojih je prema riječima policije bilo oko 3000, nosili su natpise poput "morali prvo neko biti ubijen da bi se nešto poduzelo". Prema sadašnjim saznanjima istražnih vlasti, počinilac je bio psihički bolestan i gajio je rasističke svjetonazore. U međuvremenu se pojačava pritisak na krajnje desničarsku Alternativu za Njemačku, koju mnogi krive zbog širenja atmosfere koja omogućava ovakvu vrstu rasističkih zločina. Upravni odbor Društva novinara Bosne i Hercegovine najoštrije osuđuje prijetnje koje je šef predstavništva RS-a u Rusiji Duško Perović uputio redakciji portala Kapital. Perović je uredniku Siniši Vukeliću poručio da će imati problema zbog pisanja o ruskom investitoru Rašidu Serdarovu i privatnoj inozemnoj kompaniji.
U Banja Luci je na ušću crkvene u Vrbas simbolično ozvaničena politička organizacija Pokret pravde, koju su osnovali aktivisti grupe Pravda za Davida. Članovi pokreta simbolično su se obratili javnosti na mjestu gdje je pronađeno tijelo Davida Dragičevića. Predsjednik stranke Ozren Perduv rekao je da ovo nije hir, već nužda, te da su natjerani da se bore za svoja prava i da će istrajati da bude rasvjetljeno ubistvo Davida Dragičevića. Sutra je tačno 700 dana od kako smo se prvi put okupili na Trgu Krajine da tražimo istinu i pravdu za Davida. 700 dana je prošlo, mi to nismo dobili. Na početku smo imali ubistvo, poslije toga zataškavanje ubistva, a kao treća faza sprovodi se progon, represija i diskriminacija prema ljudima, prema porodici Dragičević. Naš plan je da se pojavimo na lokalnim izborima, prije svega u Banja Luci. Dakle, mi već pripremamo kandidatske liste za skupštinu, prije svega za skupštinu grada, intenzivno radimo na tome i jedini cilj koji mi imamo jeste da porazimo ovaj režim. Mještani četiri mjesne zajednice grada Goražda okupili su se na planini Gušta protestujući protiv namjere aktuelnih vlasti da na tom području formiraju poligon za uništavanje eksplozivnih sredstava. Ukoliko aktuelne gradske, kantonalne i državne vlasti uspiju u toj namjeri, bit će to i definitivan povod za iseljavanje više hiljada ljudi sa tog područja, tvrde mještani. Na protestu su bili i neki od skupštinskih zastupnika, od kojih jedan kaže da je prikrivena stvarna namjera korištenja poligona, te da će tražiti da odluka bude opozvana. 12 izvora pitke vode je znači samo u jednoj mjesnoj zajednici. 8 izvora je na mjesnoj zajednici Ilovača, koja bi bila znači zagađena, jel tako, samim tim, znači tim uništavanjem ovdje. Niko nas ne može ubijeti da ovo neće biti štetno i da ovo neće ugrožavati ovu dolinu koja je jedina ostala zdrava u ratu, koja nije osjetila tolike granate i nije zagađena. Tradicionalno i ove godine u Mostaru je održana karnevalska povorka koju su organizovale mostarske mažoretkinje i Hrvatska glazba Mostar. Povorci kroz grad pridružili su se brojni mališani i građani. Ulicama su tako prošetali pingvini, vitamini, naučnici, te note i muzika. Ove godine tema je bila Svijet je lopta šarena. Tu ideju smo zapravo nadušili više negdje tamo početkom ljeta, odnosno točnije u kolovozu kada sam sudjelovala na internacionalnom ljetnom kotorskom karnevalu, kada su senjorke bile upravo u ovom kostimu koji vidite na meni, kostimu Egipćana, a onda jednostavno smo se trudili da i ostatak naših skupina zaokružimo sa tom temom, pa evo imamo prilike vidjeti afričko pleme, Rimljanke, Indijance. Znanstvenika. Znanstvenika? Da. A šta znanstvenik radi, znaš, u slučaju? Da, lijekove. On pronalazi lijekovi? Da. A lijekovima se šta radi? Jel se liječe bolest? Da, liječe se kašalj. Jesi li izmislio neki lijek? Jesam. Naprimjer, za šta? Za nosebe kad onaj kišeš i za kašalj. Dnevnik je završen, poštovani gledalci. U nastavku prognoza vremena, nakon toga i aktualnosti sa sportskih terena. Hvala na pažnji i ugodna noć. Sutra u većem dijelu zemlje sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Više oblačnosti na području Krajine i sjevera Bosne. Vjetar slab do umjeren, južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od -4 do 2, na jugu do 5, najviša dnevna od 11 do 16 stepeni. U naredna tri dana promjenjivo vrijeme. U ponedjeljak u većem dijelu zemlje prije podne oblačno. U Bosni slaba i kratkotrajna kiša. Poslije podne smanjenje oblačnosti. Na jugu sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U utorak sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Jače na oblačenje u večernjim satima u Hercegovini će usloviti slabu lokalnu kišu. U srijedu oblačno veći dio dana sa slabom kišom. U večernjim satima u Bosni je moguća susnježica i snijeg. Biometeorološka prognoza je povoljna. U sunčanije periode većina stanovništva će biti boljeg raspoloženja, a tegobe kod osjetljivih osoba će se umanjiti. Hvala na pažnji i doviđenje.